Fudbalski klub Radnik iz Bijeljine danas je započeo pripreme za proljetni dio sezone. U jesenjem dijelu sezone su upisali 2 pobjede, 4 nerješena ishoda i 13 poraza i trenutno su posljednje plasirana ekipa sa 4 boda manje od rivala u zoni opstanka. Nakon smjene Vlade Jagodića, Velibor Đurić je završio igračku karijeru kako bi sa klupe predvodio sembersku premijer ligaša, a pred njim su prve pripreme u koje ulazi kao šef stručnog štaba. Pripreme će početi u Bijeljini, a završiti u Hrvatskom Medulinu. Zakazane su i kontrolne utakmice, kao i generalna provjera pred nastavak prvenstva protiv Slobode iz Tuzle. Danas zvanično počinjemo sa pripremama za nastavak drugog dijela sezone. Prvi trening je zakazan u 12 sati, gdje očekujem da mi se svi igrači pojavi na prozivci. Plan i program je da prve 3 sedmice radimo ovdje u Bijeljini, gdje smo zakazali prvu utakmicu 26. januara protiv fudbalskog kluba Loznica. Posle toga je planiran odlazak u Medulin, gdje ćemo boraviti 9 do 10 dana, gdje ćemo učestvovati na njihovom tradicionalnom turniru, odigrati 3, eventualno 4 utakmice. Posle toga se vraćamo u Bijeljinu na završni dio priprema za nastavak prvenstva. Imamo zakazane utakmice 12. februara protiv ekipe Simbau i generalnu probu imamo zakazanu protiv fudbalskog kluba Slobode iz Tuzli, vjerovatno ovdje na našem terenu. Radniku su neophodna pojačanja kako bi ispunili zacrtane ciljeve, ipak svjedoci smo još jednog mirnog prelaznog roka u Bijeljini. 2 igrača su potpisali ugovore, dok su 3 igrača napustili redove sembirskog premijer ligaša. Što se tiče novih igrača, trenutno je jedini novi igrač Azir Muminović. Ono što želim da kažem je da Aleksa Urošević je ovdje bio pozajmljen pola godine kao igrač Spartaka iz Subotice. On je taj ugovor raskinuo i na naše zadovoljstvo dogovorili smo saradnju na sljedeće 2,5 godine, tako da možemo da kažemo da je on naš novi stari igrač. Što se tiče odlazaka, kao što znate, momci koji su bili pozajmljeni iz fudbalskog kluba Borac su se vratili sa pozajmice u njihov klub. To su Tahrić i Marković. Aljkanović nas je napustio i to je onako nekako okvirno ovo što se dešavalo u ovom prelaznom periodu. Rekao bih, što se tiče povrijeđenih igrača, nažalost, povreda Gogića koji se povrijedio prije 2,5 mjeseca ne ide onako nekim tokom kako bi mi željeli, i tako da ćemo neke dodatne informacije imati 17. januara, odnosno za 4-5 dana, pa ćemo vidjeti kakva je sa njim situacija. Đurić ističe da prelazni rok za Radnik nije završen i da se u saradnji sa upravom kluba traže pojačanja koje mogu odgovoriti izazovima u elitnom rangu takmičenja, a neće biti preveliki teret za klubsku kasu. Interesovanja za fudbalere Radnika ne manjka, te su mogući i novi odlasci iz kluba. Biću iskren, kao što sam iskren prema mojim igračima, mi u ovom trenutku sigurno trebamo 3-4 kvalitetna pojačanja da bi mogli ravnopravno da uđemo u borbu za opstanak. Ovi momci koji su ovdje su momci koji dobro rade, dobro treniraju, imaju karakter, ali nama zaista trebaju neka kvalitetna pojačanja. Ja vjerujem da ćemo u ovom periodu probati da ih dovedemo. Pa što se tiče ponuda, imamo 2 konkretne ponude za našeg, onako rekao bih, najboljeg igrača, pogotovo pred kraj prvog dijela, Pantelića. Sagledat ćemo ukoliko bude klub zadovoljan, sam igrač može doći do realizacije. On nama kao igrač sigurno treba, ali ukoliko bude neka dobra ponuda, klub će razmisliti. Na čelu, naravno, sa mojim stručnim štabom. Ljudi iz kluba treba da se sastanu, da organizuju sastanak, da vidimo šta i kako. Mi smo počeli sa pripremama, sve ostalo ćemo, vjerujem, dobiti informacije. Radnik godinama unazad daje priliku juniorima da treniraju sa prvim timom, da se nameću i pokažu kvalitet, a ni ova godina neće biti izuzetak. Mi ćemo priključiti 4 naša juniora da treniraju sa nama, kao i jednog, rekao bih, jako talentovanog kadeta koji će danas sa nama početi pripreme. Na njima je da dobro rade, dobro treniraju, da gledaju starije kolege i sigurno ako bude prostora, oni će dobiti svoju priliku. Igrači su uvjereni u svoj kvalitet, ističu da će igrama na terenu zaslužiti i izboriti opstanak u Premier Ligi Bosne i Hercegovine. Najvažnije je da smo zdravi, ipak je zdravlje najbitnije. I evo, došli smo danas, počeli zvanično sa pripremama i nadam se da ćemo se dobro spremiti i da ćemo spremni dočekati nastavak prvenstva. Ne bih puno gledao šta je bilo, sigurno da je iza nas težak period za fudbalski klub Radnik, ali
Htio bih da čestitam momci što smo uspjeli da se izborimo i da ostanemo u igri za opstanak u Premier ligi i mislim da je to veliki uspjeh s obzirom u kakvoj smo situaciji bili i nadam se da će u narednom periodu biti bolja situacija i da ćemo svi zajedno ispuniti cilj, a to je opstanak u Premier ligi Bosne i Hercegovine. Prvi izazov za ekipu Radnika u 2022. godini bit će utakmica sa Posušjem 26. februara. Prva četiri kola u proljetnom dijelu će odrediti nastavak sezone jer igraju sa direktnim konkurentima za opstanak u ligi, a to su Posušje, Grudar i Leotar.